Ruski umjetnici stigli su u Niš. Puni su utisaka, pohvala domaćinima i jedva kažu čekaju da počnu da se druže sa Nišlijama. Što podarak sudbi u lice naših udivitnih organizatora. Ovo je za nas veliki poklon sudbina od strane organizatora iz Rusije, od strane organizatora iz Srbije. Toliko mnogo pozitivnih emocija i toliko mnogo zajedničkog između naša dva naroda. Toliko mnogo novo istorije u gradu Nišu, oni su pod velikim utiskom. Festival bajke detinjstva održat će se na tri lokacije, u Niškom kulturnom centru, Domu vojske i Banovini. Osim filmskih projekcija, bit će organizovane radionice za decu i okrugli sto. Htela bih da istaknem i da napomenem da sarađujemo sa Ruskom humanitarnom misijom koja će sa Kosova da doveze 200 dece koje će da gledaju naše filmove. Dobrodošlicu je gostima iz Rusije poželao i gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Zahvaljujem se našim gostima na odluci da ovaj se festival održi u Nišu, a pozivam sve naše sugrađane da dođu i pogledaju ostvarenje dečijeg ruskog crtanog filma i da pokažu tradicionalno gostoprimstvo našeg grada. Ovo su treći dani ruskog dečijeg filma u Srbiji. U Nišu će tokom festivala biti prikazano 15 animiranih filmova, dva igrana i 4 dokumentarna ruska filma.